Đacima širom Republike Srpske ovih dana prezentuje se Srednja škola unutrašnjih poslova, koja će sa nastavom početi od septembra. Na red za prezentaciju stigao je i zbornik. Zvornički srednjoškolci dobili su priliku da na licu mjesta vide rad policije i razmisli da li je ovaj poziv ono što želi. Miodrag Gotovac, učenik drugog razreda opšte gimnazije, nema dilemu. Volio bi da od septembra pohađa Srednju školu unutrašnjih poslova Republike Srpske. Od malih nogu ga je, kaže, privlačila policija i borba protiv kriminala. Mislim da mi bude interesantno zato što mi je zanimljivo ili sam volio, mislim to mi je malo zanimljivo ti upad policijski i njihove radnje i borba protiv kriminala i to, a bavio sam se različnim sportama i borlačkim i običnim kao što su futbal, MMA, boks i karate. Karate sam trenirao najduže oko 7 godina, dok MMA samo prilike 6 mjeseci, boks sad evo malo kraće. I mislim da bi mogao, volio bi da bi, ako bi uspio da upadnem i da upišem tu i da završim dalje za sve ostalo. Zvornički srednjoškolci danas su upoznati sa uslovima upisa i predmetima koji ih očekuju u Srednjoj školi unutrašnjih poslova u Zalužanima. Ponos je nositi i služiti državi, nositi uniformu, jer su uslovi stvarno idealni. Kao što znate, škola unutrašnjih poslova, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske je na zavidnom nivou što se tiče uslova u čitavom regionu, zahvaljujući našem centru za obuku u Zalužanima. Znači, svi mogući uslovi su obezbijeđeni, smještajni kapaciteti, restoranski dio, sala za obuku specijalnog fizičkog obrazovanja, streljaštvo i tako dalje. Iako učenicima besplatno školovanje i mogućnost da po završetku dobiju posao zvuči primamljivo, odvajanje od porodice nije ono što žele. Pa ja bih išao da nisu uvele ovo sada mora Banja Luk da si ide, pošto mora Banja Luk da si ide sad ove dvije godine, a baš se ne odvaja od zvornika, ipak ne bih. Znate kako, da sam možda znala da dok sam upisivala da postoji škola, vjerovatno možda i bi, ali trenutno nastavim da završim ovo i onda da idem na veće studije. Srednja škola unutrašnjih poslova vršit će prepis učenika iz drugih razreda srednjih škola u treći razred srednje škole unutrašnjih poslova. Škola je smještena u Centru za obuku Zalužanima u Banja Luci i bit će internatskog tipa.